Sanacija statičkog sistema objekta, sanacija krovne konstrukcije, adaptacija mokrih čvorova i molerski radovi predviđeni su da se urade u prvoj fazi i trenutno se radi na njoj. Ostatak posla čeka proljeće. Na proljeće bi trebali da radimo ovaj dio koji je vezan za energijsku efikasnost. Dio je vezan za projektovanje mašinskih instalacija, izradu mašinskih instalacija, kotlovnicu i zamjenu staklenih stijenki. Treća faza? Treća faza podrazumijeva izradu vanjskog uređenja, zamjenu i izradu sportskog poda i proširenje tribina. Posla ima dosta, on će biti završen tokom naredne 2018. godine, pa će sportisti dobiti konačno normalne uslove za treniranje, jer objekat je izgrađen prije 40 godina i nalazio se u prilično lošem stanju. U suštini, kompletna sportska dvorana će izgledati u jednom sasvim novom ruhu, njoj je 40 godina i to je bilo kada su došli ljudi iz Krivaje Zavidović koji su pravili dvoranu koja ima drvene konstrukcije i otkrili u kakvom se stanju nosive grede nalaze, konstatovali su da je dvorana zapravo bila blizu urušavanja. Tako, mi ćemo sigurno sljedeće godine imati u potpunosti obnovljenu sportsku dvoranu. Projektovana vrijednost sanacije sportske dvorane iznosi 660.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Novac je obezbijeđen iz sredstava opštine Nevesinje i dijelom donatorskih sredstava Vlade Republike Srpske. Informaciju koju ja imam, obećano je oko 200.000 maraka od strane predsjednika i 80.000 maraka od Fonda za zaštitu životne sredine. Tokom naredne 2018. godine biće završena sportska dvorana Nevesinka, ali i rekonstrukcija Doma kulture, ulica Cara Dušana i ulica Miloša Obilića sa kružnim tokom. U planu je da se završi i centralna ulica kroz bivšu kasarnu Nevesinka puška, kako bi je tom području koji se nalazi u samom centru grada dali jedan novi duh, kako bi tamo privukli ljude da ulažu u poslovne i stambene objekte. Tamo smo predvidjeli jedan dio i za kulturno-sportske sadržaje. Uradit ćemo neke saobraćajnice na području Kilavaca, uradit ćemo neke saobraćajnice na području Gvozda, izbjegličkog naselja. Planirali smo nekoliko putne komunikacije u selima. Dogovorili smo sa vladom, odnosno s predsjednikom Republike, rehabilitaciju magistralnog puta od Nevesinja prema Mostaru do federalne granice. Nevesinski odbornici nedavno su usvojili nacrt budžeta opštine Nevesinje za 2018. godinu u iznosu od 8 miliona i 313.000 konvertibilnih maraka. Od toga 1,5 milion konvertibilnih maraka će biti potrošeno na kapitalne investicije.